Predstavnici vlade i parlamenta federacije za srijedu dogovorili vanrednu sjednicu predstavničkog doma o budžetu, sjednica Doma naroda u petak. Koja je funkcija organizacije Srpska čast na teritoriji Bosne i Hercegovine? Od sigurnosnih i policijskih snaga BiH zatražena istraga. Nakon uvredljivih riječi u opisu nekoliko afričkih zemalja, američki predsjednik Donald Trump negirao tvrdnje da je rasista. Regulatorna reforma i njena provedba na lokalnom nivou. Za Dnevnik 3 govore Amir Zukić, federalni ministar, i Ljubo Grizelj, načelnik općine Grude. Dobro večer, poštovani gledaoci. Članovi kolegija vlade i oba doma parlamenta federacije postigli su dogovor o nastavku rada federalnog parlamenta. U srijedu će zasjedati predstavnički dom, na čijem će dnevnom redu biti budžet za ovu godinu, dok će sjednica Doma naroda biti održana u petak. Sastanak koalicijskih partnera u Federaciji BiH ovoga puta imao je pozitivan ishod. Stavovi su približeni, a koalicijski odnosi ističu definisani. Stoga bi budžet za ovu godinu mogao biti usvojen. Dogovorili da otkažemo ove dvije sjednice koje smo zakazali na predstavničkom domu za sutra i prekosutra i da za srijedu 17. januar zakažemo vanrednu sjednicu u predstavničkom domu po pitanju budžeta. Ja se nadam da će biti u budućnosti sve manje otvorenih pitanja, jer uglavnom partneri trebaju razgovarati oko svih pitanja i stavljati točke dnevnog reda oko kojih ima najmanje spora. Dogovor je postignut i mi ćemo ovo podržati uz obećanje, dakle, i vlade i partnera da će do sredine juna biti urađen rebalans u kojem će se uzeti u obzir sve primjedbe koje smo mi iznijeli. Predloženi budžet, prema riječima federalnog premijera, ima najveći procenat kapitalnih ulaganja, stoga bi, kako ističe, bila velika šteta da ne bude usvojen. Imamo pravo, dakle, trošiti novac u mjesecu januaru. Već 1. februar više to pravo nemamo ukoliko ne donesemo novi budžet. A u slučaju da budžet ne bude usvojen prema Ustavu federacije, predsjednik federacije ima pravo da raspusti parlament. Ja to nisam uradio iz razloga što bi to izazvalo štetne posljedice za federaciju i rekao sam to ovih dana medijima, ukoliko dođemo u situaciju da bi to bilo manje loše rješenje od situacije u kojoj bi došli, tad bi to uradio. Uskoro bi pred zastupnicima u parlamentu federacije mogle biti izmjene zakona o PIU, kao i izmjene zakona o policijskim službenicima. Nakon sastanka predstavnika boraca i resornog federalnog ministra, jasna poruka da federalni budžet za 2018. godinu mora biti usvojen. Također, boračke organizacije zatražile su da na dnevni red federalnog parlamenta bude uvrštena i izmjena zakonskih propisa koji tretiraju funkcionisanje boračkih organizacija. Federalni budžet mora biti usvojen što prije da ne bi bila ugrožena zakonska prava korisnika boračko-invalidske zaštite, Armije Republike BiH i Hrvatskog vijeća obrane. Ukoliko dođe i do privremenog finansiranja, bit će upitno i 9 dodatnih tranši u iznosu od 18 miliona maraka kojih nije bilo u budžetu za 2017. godinu. Sve do onog momenta dok se ne usvoji budžet i dok se ne objavi taj budžet, resorno federalno ministarstvo za pitanje boraca ne može pokrenuti inicijativu za donošenje odluke o raspodjelu tih sredstava, a samim tim i ne može izvršiti ni, da tako kažem, doznačavanje tih sredstava. Ukoliko federalni budžet ne bude usvojen, borci ističu da protesti nisu rješenje, već će vršiti pritisak na zastupnike. Borci naglašavaju da nije riječ samo o isplati invalidnina, već i drugih naknada iz budžeta. Ovdje mi mislimo da imenom i prezimenom obiđemo sve jednog poslanika u zastupničkom domu parlamenta federacije, upozorimo i natiramo da odu i da sjednu i da kažu to je to rješenje. Ne bi bilo lijepo da jedan dio drugi porodica šehida, to je veći dio, njih preko 90%, ostane bez prava na porodičnu invalidninu. Jer vi znate šta znači, možda i ne znate neki od vas, šta znači ostati bez primanja ako nemate nikoga zaposlenog u porodici. S obzirom na to da je trenutno na svim nivoima u federaciji ima više od 1600 boračkih udruženja, izmjenama zakonskih propisa to bi bilo reducirano. Ministar poziva borce da zbiju redove, a borci da zastupnici usvoje predložena zakonska rješenja. Obzirom da je zakonom predviđeno da jedno boračko udruženje od posebnog društvenog značaja će biti ono koje predstavlja najmanje 55% te kategorije. Prema tome, automatski u skladu sa tim članom tog zakona doći do smanjenja boračkih udruženja. Meni je žao što
kad smo završili javnu raspravu, kada su donešene usaglašene prijedloze, zašto predsjedavajući nije stavio na dnevni red taj zakon, a stavio je nešto drugo? Borci su, baš kao i mnogi drugi građani federacije, pozvali političke predstavnike da pitanje zdravstvene zaštite regulišu jedinstveno na području cijele federacije, umjesto na kantonalnom nivou, kao što je to trenutno slučaj. Više od 50 radnika hidrogradnje protestovalo je pred zgradom vlade federacije. Traže isplatu 8 plata i rješavanje statusa 270 radnika koji su stekli uslove za odlazak u penziju. Vlada je 30. septembra prošle godine proglasila stečaj u ovom preduzeću, a tada je oko 600 radnika poslano na Zavod za zapošljavanje. Iako su radnici obavili razgovore sa predstavnicima vlade i poslali zahtjeve resornom ministarstvu da daju svoj stav i mišljenje o njihovim problemima, odgovori su izostali. Imam 42 godine i 10 mjeseci staža kad sam poslat na biro. E, sad sam na birovu, nemam pravo na penziju jer nije uplaćeno 13 do 14 godina staža. Mi smo ovdje već 64. dan. Tražimo da se ispune naši zahtjevi, a to su da vlada donese odluku na zahtjev radnika da se penzioniše 267 penzionera i da nam isplati 8 plata koji nam duguju prilikom odlaska firme u stečaj. U organizaciji Federalnog ministarstva razvoja, poduzetništva i obrta u Konjicu je održana konferencija pod nazivom Regulatorna reforma i njena implementacija na lokalnom nivou. Predstavnici općina i gradova iz federacije imali su priliku da razmijene znanja, ali i nađu rješenja za pitanja i izazove s kojima se suočavaju njihove lokalne zajednice. O današnjoj konferenciji i procesu regulatornih reformi u nastavku dnevnika razgovaramo sa Amirom Zukićem, ministrom razvoja, poduzetništva i obrta Federacije BiH. Dobro večer. Dobro večer. U našem mostarskom studiju je Ljubo Grizelj, načelnik opštine Grude. Dobro večer i vama. Dobro večer i hvala na pozivu. Evo, na samom početku razgovora, kako bismo što bolje našim gledaocima približili večerašnju temu, šta tačno podrazumijeva regulatorna reforma i njena implementacija na lokalnom nivou? Pa, regulatorna reforma predstavlja jedan kompleks procedura, odnosno jedan veoma ozbiljan projekat koji se u stvari radi u okviru projekta LIFE, koji podrazumijeva privlačenje investicija i obezbjeđenje povoljnijeg poslovnog okruženja za investitore. Tako da su to otprilike neke procedure koje su alati koje je faktički provodi grupa implementatora na čelu sa IFC-em, odnosno Međunarodnom financijskom korporacijom koja je članica grupacije Svjetske banke i gdje smo se uključili i mi kao Federalno ministarstvo razvoja, poduzetništva i obrta, a prije svega podrazumijeva analizu svih procedura koje postoje na lokalnom nivou, kao i pokušaj uređivanja tih procedura, uvođenje elektronskih registara, pojeftinjenje tih elektronskih registara, skraćivanje vremena koje je potrebno da bi se započela određena investicija, završila i da bi se radilo poslovanje, kao i određen post investicioni servis za investitore gdje se određene stvari koje se primijete u toku poslovanja nakon samog etabliranja investitora pokušavaju otkloniti, a sve u cilju njegovog zadržavanja i pokušaja da on i dalje reinvestira kao i da dođu neki novi investitori. Prošle su dvije godine od potpisivanja sporazuma vlade federacije i grupacije Svjetske banke. Šta je u tom periodu urađeno? U tom periodu su tretirane 4 općine koje su prošle kroz taj proces i mi smo imali danas priliku u Konjicu da upravo vidimo kako izgledaju te procedure u svakom svom segmentu i vidi se da se bez obzira na ovu ukupnu kompleksnu situaciju koja ima dosta negativnog u sebi, da se sve, kad se hoće, sve se može. Tako da smo imali primjere 3 općine, dakle bili su Travnik, Grude i općina Centar Sarajevo, koji su demonstrirali kako i na koji način su implementirali tu metodologiju. I kako su se te opštine suočile sa tim? Pa, dakle, prije svega skraćeni broj procedura. Recimo, jedna općina je imala 187 procedura, smanjila je na 150 procedura.
skraćeni su rokovi trajanja tih registracija, pojeftinjenje samih taksi za registraciju kako obrta, tako i određenih procedura koje su opterećene taksama vezano za realizaciju samih investicija, vezano za građevinske dozvole i sve ono što je nužno da bi se investicija završila. Tako da jednostavno obezbijeđen je registar elektronski koji obezbijeđuje da se investitor kroz sam postupak interesovanja, odnosno informiranja, obezbijedi da vidi kroz koje to sve on procedure može proći, može da izlista sebi obrasce, može elektronski da komunicira sa općinom, tako da je značajno drugačije raditi na takvim općinama i onda tu javljaju niz ovih konkurencijskih prednosti, a pored toga vrlo transparentno se znači stavljaju koje su to procedura, istovremeno se i eventualni poticaj transparentno stave na te elektronske registre, tako da investitor u svaka doba može imati potpunu viziju kako je poslovati da općini koja je prošla tu proceduru. Slikom ćemo do našeg mostarskog studija gdje je naš drugi sagovornik. Gospodine Grizelj, kada govorimo o suočavanju lokalnih zajednica sa procesom provođenja regulatornih reformi, šta su za vašu opštinu značile ove reforme? Gledajte, višestruko je značenje ovih reformi. Ovdje prije svega mi sami u općini, znači u tim našim procedurama, želimo se često puta izmjeriti, vidjeti na kraju kako mi stojimo u odnosu na druge. Uvijek u životu kad nešto, neku aktivnost radite, kad se nekim poslom bavite, želite znati kako to i drugi rade, da bi bili konkurentni, kako što je ministar rekao, da bi određene vaše prednosti ili vaše nedostatke uočili na vrijeme, vidjeli da to poboljšate. Naravno, kad to rade neka ovakva grupacija, svjetska grupacija Svjetske banke, IFC, u ovom slučaju, dakle, naprosto to je jedan autoritet za koji ste sigurni da ćete nakon tog screeninga, nakon prolaska svih tih mjera i ove regulatorne reforme, doći do jednog kvalitetnog rezultata. S druge strane, želja vam je uvijek da unaprijedite svoju zajednicu, da poboljšate uvjete poslovanja ovdje, pa i na kraju i da samim građanima omogućite i olakšate njihovo komuniciranje s javnom upravom, i to je taj drugi rezultat. Ovdje, dakle, u jednom i u drugom smo, čini mi se, postigli vidne rezultate, znači postigli dobar napredak, evo ministar je o tome u uvodu jako detaljno i precizno govorio, čini mi se da i naša općina može biti zadovoljna i jednim i drugim. Dakle, i mi smo se izmjerili, vidjeli, drugi su nam kazali na naše greške, na naše propuste, ali smo i mi sami sad u situaciji da to poboljšamo, da popravimo, a sve opet u funkciji ovoga cilja o kojem je već ministar govorio. Kako bismo uprostili, dakle, taj dio, koje benefite, odnosno privilegije, koristi su građani imali konkretno od ovih reformi? Pa po prilici, kao što je već rečeno ovdje, znači 50% se u prosjeku skratilo vrijeme potrebno za dobivanje određenih dozvola i skraćenja određenih postupaka, nešto se uštedilo i u naknadama, znači ovdje oko 90 ili 95% predloženih mjera smo mi prihvatili ovdje, znači kad su korekcije nekih naših operativnih postupaka u pitanju. Čini mi se da je možda najveći doseg ili ono što je najvrijednije ovdje da je građanin, ako je morao do sada ići primjer radi na 9 ili 10 mjesta da bi prikupio određenu dokumentaciju, potrebno da ishodi jednu građevinsku primjer radi dozvolu, da sad mora učiniti to na 4 ili na 5 mjesta i da jedan dio tih poslova obave općinski službenici i općinski namještenici za samoga građana, prihvaćajući njegov zahtjev i obavljajući one poslove koje je morao obaviti sami podnositelj zahtjeva. I čini mi se da je to najveći doseg, odnosno najveće postignuće, jer danas u ovom vremenu u kojem mi živimo, zapravo vrijeme je novac. Nekad nije presudno bitno koliko će to nešto koštati, nego koliko ćemo vremena za to utrošiti. Gospodine Zukiću, šta je to što posebno predstavlja prepreku za provođenje regulatorne reforme? Da li su to složen birokratski aparat, parafiskalni nameti, brojne druge procedure koje, da tako kažem, odlače pažnju investitorima s obzirom na složenost i kompliciranost? Ima tu svega pomalo. Znači, mi imamo jako složenu konstituciju administrativnog aparata u Federaciji Bosne i Hercegovine, imamo više nivoa vlasti. Svaki od tih nivoa vlasti je na određen način povezan
sa procedurom koja se tiče investitora u postupku i uspostave investicije i vođenje posla. Tako da, u stvari, ova metodologija treba da obezbijedi da koliko je moguće više organi vlasti, bez obzira na nivo i po vertikali i po horizontali, komuniciraju po službenoj dužnosti i u okviru jednog projekta drugog koji vodi vlada federacija, to je ta interoperabilnost, gdje jednostavno oni komuniciraju između sebe, tako da onda investitor u stvari ili na jednom mjestu ili na jako malom broju mjesta može da završi sve procedure, dobije sve informacije i da što manje bude maltretiran od strane eventualno i pojedinaca koji nisu baš dobronamjerni, pa eventualno onda uzimaju vrijeme, da jednostavno taj proces učinimo transparentnim, vidljivim svima i onemogućimo bilo kakav eventualni loš pristup pojedinaca u tom procesu. Šta je plan za naredni period? Pa u narednom periodu, dakle, ovaj projekat što se tiče Svjetske banke treba da traje još nekih 17-18 mjeseci i bit će tretirano još otprilike 5 općina, znači 5 lokalnih zajednica koje će proći ovu metodologiju i proceduru, a mi ćemo pokušati da u taj period upravo iskoristimo da Federalno ministarstvo razvoja poduzetništva i obrta u okviru svoje infrastrukture uspostavi određene ljudske resurse i drugu vrstu infrastrukture koja bi trebala da obezbijedi preuzimanje te metodologije i na određen način da onda nastavimo i one općine koje ne budu tretirane u okviru ovog projekta i u okviru ovog vremenskog perioda da stvorimo pretpostavke da u narednom djelovanju tu bude jedna redovna aktivnost ministarstva, dakle rad sa lokalnim zajednicama, kako sa općinama, tako i sa kantonima i uvezivanje svih tih procesa, a eto nadam se na opšte zadovoljstvo svih sadašnjih, a i budućih investitora. Gospodine Grizelj, evo kada smo već spomenuli investitore, ima li pomaka u općini Grude kada je riječ o stranim investicijama s obzirom na to da su procedure skraćene? Mi u općini Grude, a ja osobno, sam skloni ocjeni i procjeni situacije ima li investitora uopće ili nema. Dakle, je li investitor domaći ili strani, je li kapital došao s ove ili one strane, čini mi se da nije presudno bitno, čini mi se da je bitno da se investicije događaju. I upravo takav jedan pristup je kod nas na području naše općine, čini mi se u cijeloj zapadnoj Hercegovini, doveo nas u jednu poziciju da mi živimo investicije. Dakle, i u ovom trenutku na području općine Grude na jednom projektu koji je naša poduzetnička ili poslovna zona, jedan projekt koji radimo upravo u suradnji s Federalnim ministarstvom obrta, razvoja i poduzetništva, je evo zahvala na tome. Danas imamo nekih 10-11 potpisanih ugovora i 10-11 investicija od kojih su neke u završnoj fazi, odnosno očekujemo da će u idućem vremenu biti ti objekti pušteni, privedeni svoje srci. Ono što nas ohrabruje da su te investicije mahom prerađivačke, odnosno uslužne i prerađivačkog karaktera. Dakle, nisu samo ona početna faza trgovačkih investicija i investicija u trgovački sektor, ne želeći podcijeniti nijedno, ali evo, danas nam se događaju investicije u uslužnom sektoru, događaju nam se investicije u prerađivačkoj industriji, odnosno u prerađivačkom sektoru. Hvala vam na izdvojenom vremenu za gledaoce Federalne televizije. Hvala vama. Hvala. Glavno vijeće Hrvatskog narodnog sabora BiH raspravljalo je o izvještaju monitoring tima Vijeća Europe o Bosni i Hercegovini. Ova i druge vijesti u nastavku. Glavno vijeće HNS-a raspravljalo je i o nacrtu rezolucije o BiH koju Savjet Europe treba da razmatra tokom zasjedanja naredne sedmice. Dvije su ključne stavke koje ovi dokumenti tretiraju i za koje glavno vijeće HNS-a također smatra da ih treba usvojiti što prije. Provedba presude Sejdić i Finci te provedba presude Ustavnog suda BiH po apelaciji Bože Ljubića o izboru delegata u Dom naroda federalnog parlamenta. HNS će svoje prijedloge o ustavnim i izbornim promjenama uputiti Savjetu Europe. Nisu istiniti navodi o formiranju paravojnih jedinica u Republici Srpskoj, odgovaraju iz udruženja Srpska čast. Ministar bezbjednosti BiH Dragan Mektić ovo udruženje optužuje da je kriminalna grupa te da bezbjednosne strukture raspolažu informacijama o postojanju paravojnih formacija u RS-u,
o čemu će obavijestiti tužilaštvo BiH. Reagovali su i iz štaba EUFOR-a, a Zajednička komisija za odbranu i bezbjednost parlamenta BiH zatražila je od Ministarstva bezbjednosti BiH i policijskih agencija informaciju o aktivnostima pripadnika organizacije Srpska čast, te da li je ona registrovano udruženje ili teroristička organizacija. Podsjetimo, pripadnici udruženja Srpska čast su, iako među njima ima osoba sa kriminalnim dosijeom, tokom proslave dana RS-a šetali Banja Lukom. Boravili su i u vladi RS-a i Narodnoj skupštini. Sud BiH osudio je bivšeg vođu specijalne jedinice Centra službi bezbjednosti Doboj Crvene beretke, Slobodana Karagića zvanog Karaga, na 12 godina zatvora zbog ratnog zločina protiv civilnog stanovništva. Osuđen je za zatvaranje trojice dobojskih Bošnjaka te silovanje dvije maloljetnice, a oslobođen je optužbi za više ubistava i pljačku imovine. Nakon izricanja presude nije mu određen pritvor, pa će pravosnažnost presude čekati na slobodi. Japanski premijer Shinzo Abe počeo je dvodnevnu posjetu u Beogradu, prvu nekog visokog japanskog zvaničnika u posljednje tri decenije. Abea su na aerodromu Nikola Tesla dočekali premijerka Srbije Ana Brnabić i šef diplomatije Ivica Dačić, a svečani doček pred Palatom Srbije priredio mu je predsjednik Aleksandar Vučić. Srbija je jedna od šest zemalja istočne Europe koju je posjetio i jedina od država na Abeovoj evropskoj turneji koja nije članica Evropske unije. U pratnji premijera Japana je i brojna delegacija privrednika zainteresovanih za ulaganje u prehrambenu i IT industriju. Japan je od 2001. do danas Srbiji kroz različite projekte donirao više od 500 miliona eura. Američki predsjednik Donald Trump negirao je tvrdnje da je rasist i to nakon što je koristio uvredljive riječi da bi opisao neke afričke zemlje. Uzvratio je najstariji sin legendarnog američkog borca za ljudska prava, Martina Luthera Kinga, riječima da je ljudima dosta zlobe i pakosti koja dolazi iz Bijele kuće. Ne, ja nisam rasista. Da vam pravo kažem, ja sam osoba sa najmanje rasizma u sebi sa kojom ste ikada vodili intervju. Očekivano, svi lažu, samo on govori istinu, sve je fake news, osim TV stanica, portala i medija bliskih njemu i krugu odabranih republikanaca. Iako su učesnici sastanka na kojem se govorilo o nekim afričkim zemljama i Haitiju, posvjedočili o vulgarnom rječniku koji je Trump koristio opisujući te zemlje, po starom običaju sve je porekao. Trump se nije ni osvrnuo na proteste Haićera nedaleko od njegovog posjeda na Floridi, te je rekao da je sporni sastanak bio težak, ali da nije koristio te riječi. Kada predsjednik insistira da našoj naciji treba više građana iz bijelih zemalja, poput Norveške, mislim da ne trebamo gubiti vrijeme razgovarajući o tome šta kaže i šta jeste. Problem je što imamo predsjednika koji govori stvari, ali ima moć da izvede i stvori rasizam. To je opasna moć i opasna pozicija i mi to ne možemo tolerisati. Uoči prve godišnjice mandata, američki mediji su pažljivo izračunali da je Trump u prosjeku dnevno izgovarao ili objavljivao 5,5 laži, što u potpunosti demaskira njegove nekontrolirane ispade o medijima i proizvodnji lažnih vijesti. Danas smo ovdje jer je američki san bez sumnje noćna mora za previše građana i ljudima je dosta. Dozvolite mi da ponovim. San je postao noćna mora za previše američkih građana i lijevo i desno. I dosta im je. Dosta im je zlobe i pakosti koja dolazi iz Bijele kuće. Vodeći američki mediji hirurški precizno analiziraju prvu godinu Trumpovog mandata i gotovo jednoglasno zaključuju da mu se ne može vjerovati. No, kako to i sam dobro zna, dok smanjuje poreze i pomaže bogate, Trump ne treba brinuti za svoj mandat. U Mostaru je održana večer sjećanja na nedavno preminulog novinara, pisca, dramaturga i velikog prijatelja Mostara, Predraga Lucića. Organizatori su Centar za kritičko mišljenje, portal Tačno.net, Centar za mir i multietničku saradnju i Udruženje građana Mostarski krug. Otišao je veliki čovjek, novinar s britkim i nepokolebljivim stavom. Tim riječima su se mostarski intelektualci, predstavnici medija i nevladinih organizacija oprostili od Predraga Lucića, suosnivača Feral Tribuna, uglednog novinara, pisca i redatelja. Na našem jeziku se nije desilo da imamo čovjeka koji je vrhunski satiričar, vrhunski pjesnik, vrhunski dramaturg. Nismo samo od njega učili šta je to društveno odgovorno novinarstvo, šta je to vrhunska satira, nego smo prije svega učili kako biti dostojanstven u vremenima kada je dostojanstvo bilo najlakše izgubiti.
Progovarao je Lucić glasno kroz svoje tekstove u ratnim 90-im o zbivanjima u Mostaru. Volio je Mostar, a i Mostarci njega. Želimo da kažemo da je Predrag Lucić zaslužio da ga nazovemo velikim prijateljem Mostara, da ga nagradimo kada budemo za to imali mogućnosti. Centar za mir i multietničku saradnju o tome će se svakako potruditi, a u četvrtak na vijest o njegovoj smrti mi smo osvijetlili Stari most. Znao je Lucić, kazano je, večeras vidjeti stvarnost jasnije od drugih. Uspijevao je svojom duhovitošću i satirom od najtežih tema praviti priče prihvatljive svima. Objavio je više knjiga parodijskih stihova, čime će utjecaj i domet njegovog stvaralaštva, iako već dobro poznat, tek biti uistinu procijenjen. Istaknuti stručnjak, naučnik i pedagog, redovni član Akademije nauka i umjetnosti BiH, akademik Dževad Sarač preminuo je 13. januara. Zajednička komemorativna sjednica Akademije nauka i umjetnosti BiH i Građevinskog fakulteta u Sarajevu bit će održana sutra u amfiteatru Akademije, a dženaza istog dana na gradskom groblju stadion. U dnevniku 3 toliko, vrijeme i sportski blok u nastavku. Hvala na pažnji i doviđenja. Dobro večer. Danas je u Bosni i Hercegovini preovladavalo pretežno oblačno vrijeme sa kišom u većini područja. Najniža jutarnja temperatura zabilježena je na Bjelašnici, iznosila je -5 stepeni. Sutra će u našoj zemlji biti pretežno oblačno. U Hercegovini, zapadnim i jugozapadnim područjima Bosne očekuje se slaba kiša. Vjetar umjeren do jak jugozapadnog smjera. Jutarnje temperature kretaće se od -2 do 4, a najviša dnevna do 15 stepeni. U Sarajevu umjereno do pretežno oblačno. Jutarnja temperatura 1, a najviša dnevna oko 9 stepeni. Za srijedu meteorolozi najavljuju pretežno oblačno vrijeme, u Hercegovini sa kišom, a u Bosni je moguća susnježica ili slab snijeg. U četvrtak sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Maksimalne dnevne temperature kretaće se do 12 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.